Aktuelni čas na prvom ovogodišnjem zasjedanju Gradske skupštine odbornik Srpske demokratske stranke Ratko Stojić iskoristio je kako bi od gradonačelnika zatražio da prokomentariše novo nastalu situaciju sa autoputem Prijedrobanja Luka, budući da je njegova gradnja odgođena u korist izgradnje puta koji bi vodio od Bijeljine ka Srbiji. Gradonačelnik Milenko Đaković je odgovorio da je tim povodom nedavno održani sastanak načelnika opštine i gradova Prijedorske regije. Tu je iznesen zajednički stav da nisu protiv gradnje puteva prema prioritetima koje određuje Vlada Republike Srpske, naročito kad je u pitanju taj koji bi povezao Srpsku i Srbiju, ali ipak očekuje pojašnjenje od premijera zbog čega su ti prioriteti promijenjeni. I dalje naša regija ostaje na tragu da je ovo izuzetno važno za cijelu regiju i pomjeranje procesa koje bi moglo da traji 10 godina dok ne dođe na red ovaj sistem autoputeva i razvoja plinovoda u našoj regiji, bi izuzetno usporilo i otežalo mogućnosti privrednog, prije svega i ekonomskog razvoja grada. Đaković je odgovorio na pitanje koje se ticalo neuspjele aukcije paketa akcija rudnika Željezne rude Ljubija. On je rekao da ni njemu nije najjasnije šta se desilo jer je jedino ArcelorMittal bio prijavljen na aukciji i ispunjavao je sve uslove koje je Vlada Republike Srpske propisala. Pošto je prije mjesec dana u gostima kod mene bio generalni direktor ArcelorMittala za Evropu i najavio je da će razgovarati sa ministrom energetike i rudarstva i ministrom financija oko usaglašavanja nekih pitanja koji su uslov za njihovu pojavu na aukciji. Otišli su, obavili razgovore, dogovorili se i nažalost to nije realizovano od strane vlade u pismenom obliku da će se to realizovati i vjerujem da je to glavni zastoj bio. Gradonačelnik je naglasio da je sudbina rudnika u Ljubiji i dalje od izuzetnog značaja za grad Prijedor.